Na banjsku rehabilitaciju danas je iz stanara upućeno 50 korisnika iz reda boračke kategorije. Većina njih prvi put koristi ovo pravo i navode da im je to od posebne koristi. Za mene znači veliki uspjeh opštine Stanari što su ovako nešto kao mlada opština dali. Doboj sam 2-3 puta bio, nisam mogao dobiti. Normalno da je veći taj prinos. Zahvaljujem se boračkom zaciji, vlastima opštine komplet Stanara. To ove godine sam dobila od našeg načelnika da dođemo do vaše banje. Šta će to značiti? Samo pohvalu da, za našeg načelnika da padne i tako da nastavi, da nas što kaže poštuje i mi njega i on nas. U ovu grupu za banjsku rehabilitaciju upućeni su borci, ratni vojni invalidi, porodice poginulih boraca. Načelnik opštine je prepoznao značaj boračke populacije i predložio skupštini koja je donijela odluku o dopunskim pravima boraca, tako da je prošle godine isto tako upućeno oko 70 korisnika u banjsku rehabilitaciju, a i ove godine evo ovom prilikom je upućeno 50 korisnika, dok je prije par dana upućeno isto tako 20 korisnika. Postoji veoma dobra saradnja između Banje Kulaši i opštine Stanari i ovo je već ove godine druga grupa korisnika banjske rehabilitacije. Također prošle godine je bila ta saradnja, u ove godine je to ponovljeno i nadamo se da su svi ti korisnici zadovoljni uslugama koje se pružaju Banji Kulaši. Vanjska rehabilitacija traje 10 dana, iz opštine Stanari navode da će i dalje nastaviti sa pomoći boračkoj populaciji, za što se iz budžeta izdvajaju potrebna sredstva.